U godini jubileja 800 godina autokefalnosti Srpske pravoslavne crkve u opštini Srbac grade se i obnavljaju bogomolje. U selu Kaoci osveštan je novo izgrađeni hram. Posle Drugog svjetskog rata podmotajčki kraj u Srbačkoj opštini bio je zapostavljen od komunističkih vlasti, kako u ekonomskom, tako i vjerskom pogledu. Osveštan hram Svete Marije Magdaline, prva izgrađena pravoslavna bogomolja u Kaocima. Za mene, za vjernika, mnogo znači, pošto sam to planirao, ima mnogo godina da to uradimo i uradili smo, razumiješ, ispunio sam srcu želju, pa sada neka mladi preuzimaju i neka dalje idu i neka rade i tako. Izgradnju i obnovu bogomolja zajednički finansiraju vjernici i predstavnici lokalne i republičke vlasti. Od vremena Svetoga Saveta do vremena današnjeg. Ono što je bilo porušeno, obnavljamo. Najnoviji primjer je manastir Rošovica u vašem kraju. Na zadatak zadao nam je Sveti Sava još onda da porušeno obnovimo. Zadao nam je i da neizgrađeno gradimo. I mi kao opština, kao lokalna uprava nastojimo sa svoje strane i u okviru svojih realnih mogućnosti da damo određeni doprinos. U opštini Srbac izgrađen je hram Vaskrsenja Gospodnjeg u centru grada. Prije 10 godina počela je obnova manastira Osovica.